U biblioteci Filuma održan je prvi svečano-radni sastanak učesnika na projektu Brendovi u književnosti, jeziku i umetnosti. Prvi ciklus nacionalnih naučnih projekata sa međunarodnim učešćem Centra za proučavanje jezika i književnosti Filološko-umetničkog fakulteta ima za cilj afirmaciju naučnog podmlatka i savremenih naučnih pristupa kroz proučavanje aktuelnih problema u oblasti jezika, literature, kulture i umetnosti. Zadovoljstvo mi je što mogu da prisustvujem današnjem svečanom radnom sastanku, prvom sastanku naučnog projekta Brendovi u jeziku, književnosti i kulturi. To je projekat koji Filološko-umetnički fakultet pokreće ove godine. U pitanju je interni projekat fakulteta koji okuplja nastavnike fakulteta u sve tri oblasti, dakle u oblasti jezika, u oblasti književnosti i u oblasti umetnosti. S jedne strane nastavnike, a s druge strane studente doktorskih studija i mladi istraživači koji rade na fakultetu. Prijavljeni na projektu potpisali su ugovor kojim su saglasni da će sprovesti svoja istraživanja koja će nakon isteka zadatog roka biti plasirana u vidu publikovanih radova, časopisa, zbornika. Učesnici projekta dobili su i plan rada u okviru kojeg su najavljene brojne aktivnosti Centra za proučavanje jezika i književnosti Filološko-umetničkog fakulteta, kao što su konferencije i okrugli stolovi gde će pomenuti radovi biti i predstavljeni. Najavljena je i internacionalizacija projekta, gde se planira učešće kolega iz regiona, Rumunije i Bugarske, ali i drugih univerziteta iz Evrope. Budući da ciklusi naučnih projekata koje Ministarstvo nauke, prosvete i tehnološkog razvoja raspisuje kasne već godinama, a po ugledu na neke primere dobre prakse sa drugih fakulteta Univerziteta u Kragujevcu, pre svega sa Fakulteta medicinskih nauka, odlučili smo se da pokrenemo ovu vrstu internih fakultetskih projekata kako bi omogućili našim nastavnicima i našim doktorandima i mladim saradnicima da ono što inače rade bolje predstave i na neki način bolje predstave svoj naučni rad, ali i fakultet i potencijal fakulteta u celini. Ovo će biti dvogodišnji naučni projekat u okviru koga će se istraživati različiti aspekti pojma brand u jeziku, u književnosti, u kulturi, u umetnosti uopšte. Sastanku je prisustvovao i dekan Filološko-umetničkog fakulteta Radomir Tomić, bez čije podrške i pomoći ovaj projekat ne bi bio realizovan. Prisutne je pozdravio i zahvalio se svim saradnicima na mogućnosti da zajedno sa njima uživa u njihovim dobitima i rezultatima.